Još jedna zlatna medalja za vrhunsko autentično vino vinarije Tikveš, Vranec Special Selection iz Berbe 2015. Ovoga puta je najviše priznanje dobijeno na najvećem međunarodnom vinskom takmičenju koje je održano u Kanadi, Selection Mondiale de Vin, u konkurenciji više od 1800 vina iz celog sveta. Istovremeno, svoj prvi nastup na jednom od najcenjenijih takmičenja u Italiji, Città del Vino, u konkurenciji više od 1200 vina, uglavnom iz vinskih regiona Italije i Portugalije, vrhunsko teroar vino Tikveš Barovo crveno iz 2015. okitilo se zlatnom medaljom. Pored osvojenih zlatnih medalja na ova dva renomirana vinska takmičenja, vina Tikveš ostavila su upečatljiv utisak i na regionalnom takmičenju Balkan International Wine Competition 2017, koje je održano u glavnom gradu Bugarski, gde su četiri vina Tikveš nagrađena srebrnim medaljama, uključujući i Vranec Special Selection, Aleksandrija Cuvée Crveno Berba 2015, Cabernet Franc Special Selection i Temjanika Special Selection Berba 2016. Ovim prestižnim nagradama osvojenim na uticajnim međunarodnim i regionalnim takmičenjima, vinarija Tikveš će i ove godine ponoviti uspeh iz prethodnih i premašiti broj od 50 nagrada za svoja vrhunska autentična vina, što potvrđuje epitet najnagrađivanije vinarije u regionu. Makedonsko premium vino Domaine Lepovo Grand Cuvée iz Berbe 2013. dobilo je još jednu potvrdu svog kvaliteta, ovaj put osvojivši zlatnu medalju na međunarodnom takmičenju vina u Kanadi, Selection Mondiale de Vine. U 2017. godini ovo je druga zlatna medalja za Domaine Lepovo Grand Cuvée na međunarodnom nivou. Ovo je najbolji dokaz njegove visoke reputacije, izuzetnog kvaliteta i jedinstvenih karakteristika. Stručni žiri ovogodišnjeg Balkans International Wine Competition dodelio je bronzanu medalju Domaine Lepovo Chardonnay iz 2016. godine, čime je ovo vino ponovilo uspeh sa već održanog takmičenja International Wine Challenge 2017 u Londonu.